Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar vam dan. Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kojoj se razmatra informacija o izvještaju komisije o događajima u i oko Srebrenice u periodu od 10. do 19. jula 1995. počela je jutros u 10 sati u Banja Luci. Raspravu u ovoj tačci zatražio je entitetski predsjednik Milorad Dodik. Protiv ove sjednice su bošnjački poslanici koji ukazuju da se u Srebrenici dogodio genocid te da se utvrđene činjenice i sudske presude počiniocima ne mogu promijeniti. Opozicija smatra da entitetski predsjednik temu Srebrenice koristi u predizborne svrhe, jer je izvještaj bez skupštinske rasprave mogla da povuče vlada koja ga je i usvojila 2004. Mi imamo stvarno ozbiljan interes da se ova tema nađe na sjednici Narodne skupštine, ali još veći interes da se o njoj raspravlja, a ne u atmosferi ostrašćenosti neposredno pred izbore. Mi ćemo dati puno učešće i ja ću se obratiti na sjednici Narodne skupštine i poslanicima. Vjerujem da će to imati prilike da čuje i javnost u Republici Srpskoj, jer sam smatrao da je bilo potrebno i kao predsjednik Republike Srpske da se javnosti obratim još daleke 2004. godine. Stefan Blagić, predsjednik organizacije Restart Srpska, oglasio se porukom liderima opozicije u Republici Srpskoj povodom današnje sjednice. Prenosimo dio poruke koju je Blagić uputio putem svog Facebook profila. Nakon 12 godina vlasti koja je dovela do diktature i policijske države, predsjednik RS se sjetio da u Narodnoj skupštini govori o Srebrenici. Kao građanin, kao član organizacije Restart, kao mlad čovjek, molim vas da se sutra ne odazivate toj sjednici ili da sa iste jednostavno izađete. Molim vas, sačuvajte ovo malo dostojanstva što je ostalo i nama, običnim građanima, i vama kao predstavnicima političkog života u Republici Srpskoj. Federalna ministrica okoliša i turizma Edita Đapo i predstavnici nadležnih institucija, kojima će se pridružiti i načelnik Lukavca Edin Delić, posjetit će sjedište Gikila te razgovarati s menadžmentom kompanije o ekološkoj katastrofi koju je Gikil d.o.o. Lukavac proizveo nepoštivanjem zakona o zaštiti okoliša Federacije Bosne i Hercegovine i mjera zaštite okoliša propisanih okolišnom dozvolom. Podsjetimo, 3. augusta oko 16 sati u Gikilu je došlo do incidentnog ispuštanja onečišćene tekućine uslijed eksplozije rezervoara R34. Predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić danas se vraća iz Berlina, gdje je boravio u zvaničnoj posjeti Njemačkoj na poziv kancelarke Angele Merkel. Podsjetimo, nakon jučerašnjeg sastanka sa kancelarkom, Zvizdić je između ostalog poručio da je razmjena između Bosne i Hercegovine i Njemačke u prvoj polovini ove godine iznosila oko milijardu eura, te da je pokriće izvoza uvozom 90%, što pokazuje da je riječ o uravnoteženom odnosu. Grupa od 15 ilegalnih migranata koji su jučer pokušali prijeći Drinu nizvodno od Zvornika na području naselja Tršić vraćeni su u Srbiju. S obzirom da jučer nisu uspjeli prijeći Drinu zbog velikog vodostaja rijeke, ostali su na riječnom ostrvu, ali su bili pod nadzorom granične policije Bosne i Hercegovine i Srbije dok nisu vraćeni. Broj ilegalnih prijelaza granica na glavnim rutama za Evropsku uniju opao je za 43% tokom prvih 7 mjeseci godine, objavila je Evropska agencija Frontex. S druge strane, po agencijskim podacima, paralelna ruta preko Albanije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, kao i od Srbije do Bosne i Hercegovine, bilježi povećani migracijski pritisak. Za kraj vijesti, vrijeme. U Sarajevu je sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom poslijepodneva postoji manja vjerovatnoća za lokalni pljusak. Dnevna temperatura iznosit će oko 30 stepeni Celzijusa. Hvala na povjerenju i doviđenja.